Smo pre mjesec dana formirali klub malog futbala koji je bio izuzetno potreban Kosovskoj Mitrovici, pogotovo u današnjem vremenu gdje nam ekipe ne dolaze iz centralne Srbije. Okupili smo igrače koji su uglavnom iz Kosovske Mitrovice, iz Zvečana. To su momci koji su aktivni igrači bili, odnosno i sad su velikog futbala, tako da izuzetno mi je drago što smo, eto, danas istorijski dan za nas, odnosno za klub malog futbala Vukovisa Ibra. Danas smo odigrali jednu prijateljsku utakmicu sa KMF Leposavićem, koji je član ranga 3. lige Srbije, koji već 3 godine igraju tu ligu, tako da izuzetno sam zadovoljan. Vidjeli ste i sami da je bilo publike dosta i osnovni cilj ovog osnivanja ovog kluba malog fudbala jeste da ovaj narod naš odavde iz Kosovske Mitrovice ima šta da gleda i šta da prati i mislim da će biti u skorije vreme organizovano dosta ovakvih utakmica i da će to biti interesantno za ljubitelje sporta, odnosno ljubitelje fudbala.